Uvaženi načelniče. Budžet općine Banović za narednu godinu većinom glasova usvojen je u iznosu od 14 miliona i 620.000 konvertibilnih maraka i manji je za oko 1% ili 119.000 maraka u odnosu na ovogodišnji. Poreski prihodi planirani su u visini od oko 5 miliona 880 hiljada, a neporeski oko 6 miliona 216 hiljada konvertibilnih maraka. Budžet je osigurao izvršavanje osnovnih funkcija lokalne zajednice, a prema riječima općinskog načelnika ima socijalnu i razvojnu komponentu. Pa prije svega mislio sam na one pozicije u budžetu koje smo planirali u ovoj godini da bi realizirali sve one socijalne politike koje smo planirali. Isto tako moramo, ako se osvrnemo na strukturu budžeta, moramo vidjeti tamo da postoji jedna pozicija, to je pozicija rekonstrukcije investicije koje će se finansirati iz budžeta općine Banović u sljedećoj godini u iznosu od 2 miliona 700 hiljada konvertibilnih maraka. Naravno očekujemo kao i ove godine da je značajan dio sredstava povučemo sa viših nivoa kada je riječ o realizaciji određenog broja infrastrukturnih projekata. Sve pretpostavke su da će sljedeća godina biti vrlo teška, da nas očekuje nastavak podizanja inflacije, što će vjerovatno utjecati na standard građana. Iz tog razloga mi smo u ovom budžetu kreirali određene pozicije kojima planiramo da realiziramo neke naše socijalne politike kako bi pomogli najugroženijim kategorijama građana. Prije svega to su penzioneri, prije svega to su oni nezaposleni, ali evo vrlo brzo ćemo kroz javne pozive i programe obavijestiti građanstvo o tome. Kapitalnim investicijama koje se najvećim dijelom odnose na rekonstrukciju i investiciono održavanje i naredne godine će se nastaviti sa rješavanjem osnovnih problema građana općine Banovići, prije svega iz oblasti putne infrastrukture, pitanja vodosnadbijevanja i izgradnje rasvjete. Ono što mogu evo najaviti da ćemo se u 2023. godini fokusirati malo više na urbani dio općine Banović, na gradske mjesne zajednice, grad 1, grad 2 i grad 3. Očekuje nas tu uređenje rijeke Draganje, očekuje nas nastavak uređenja potoka jezero, odnosno Grivičkog potoka. Svjesni smo činjenice da evo, svake godine permanentno, konstantno vrijeme velikih obilnih padavina, da imamo problem, da imamo potapanje, odnosno plavljenje nekoliko stambenih objekata. Prema tome, to će biti fokus, odnosno prioritet u radu općinskog organa uprave kada je riječ o investicijama. Na sjednici je usvojen program rada općinskog vijeća za 2023. godinu uz napomenu da je općinsko vijeće svoj plan i program ove godine realiziralo u 100%. Vijećka inicijativa ispred kluba SDA.